Eselamu alejkum i dobroveče. Pratite vijesti. Završena 37. sezona grijanja u Kaknju. Prihodi od indirektnih poreza veći za 199 miliona konvertibilnih maraka. Povodom tradicionalne manifestacije Dani džemata i džamije bit će realizovane brojne aktivnosti. Izabrani najbolji sportisti u Zeničko-Dobojskom kantonu za 2022. godinu. Posljednjeg dana aprila okončana je 37. sezona grijanja u Kaknju. Iako je sezonu koja je iza nas okarakterisalo preko 200 puknuća na mreži, u javnom preduzeću grijanje, obzirom na dotrajalost sistema, sezonu ocjenjuju uspješnom. Tokom ljetnog perioda ovo javno preduzeće radit će na projektima rekonstrukcije sistema u cilju priprema za novu sezonu. Ekipe javnog preduzeća grijanje tokom 7 mjeseci 37. sezone grijanja u Kaknju sanirale su 210 puknuća, od kojih je dio bio na vrelovodu, dio u toplotnim podstanicama, a najveći dio na toplovodnoj mreži dugoj 140 km. Najizraženija naselja na kojim se dešavala puknuća su naselje Doboj, kao i najveće naselje koje je na sistemu daljinskog grijanja, zatim naselje Čavči i naselje Hrasno. Bilo je dakle puknuća na drugim dijeloma. To je posljedica loše cijevne mreže koja je u funkciji već 37 godina. Kako bi sistem daljinskog grijanja u Kaknju 38. sezonu dočekao spremno u ovom javnom preduzeću, već se krenulo sa realizacijom projekata rekonstrukcije i sanacije sistema koje podrazumijevaju obnovu dotrajalih dijelova sistema te nabavku nove opreme. Među prioritetima u cilju obezbjeđenja tehničkih uslova za kvalitetnu isporuku toplotne energije jeste rekonstrukcija magistralnog vrelovoda. Prije svega se misli na rekonstrukciju magistralnog vrelovoda, čiji je kapacitet ograničen i gdje pojedine dionice magistralnog vrelovoda se nalaze u izuzetno lošem stanju. Zatim u planu je rekonstrukcija najkritičnijih dionica toplovodne mreže. Zatim u planu smo i izvršiti rekonstrukciju toplotne podstanice koja je smještana u Domu zdravlja Kakanj. Zatim izmještanje je jedne toplotne podstanice u užem gradskom području, obzirom da smo imali određene primjedbe stanara gdje je objekat uz samu zgradu, tako da smo u saradnji sa opštinom riješili pitanje nove lokacije, nabavili kontejner koji će biti izmještena ta toplotna podstanica. Zatim u planu je i nabavka i gradnja nove opreme u postojeće podstanice i nastavak centralnog nadzora i daljinskog grijanja. Iz ovog javnog preduzeća potrošače podsjećaju da je važan faktor u osiguranju kvaliteta isporuke toplotne energije racionalna potrošnja, odnosno ugradnja mjerila toplotne energije. Tako da u odnosu na naselje u kojima su ugrađena mjerila toplotne energije, tipa naselja Rampa, Albanija, Parmak Mahala, Autobuska 1 i 2, odnosno dio naselja Povjesa, tu praktično nemamo nikakvih problema kada je u pitanju kvalitet isporuke toplotne energije. Potrošači su zadovoljni i imamo značajnije manju potrošnju specifičnu po kvadratu zagrijavanog prostora, obzirom da se i racionalno koristi energija, tako da je praktično rješenje i u smislu racionalne upotrebe energije i u smislu kvaliteta grijanja, ugradnja kalorimetara na individualnim objektima i time smo riješili pitanje i kvaliteta grijanja i sa manje isporučene energije bi potrošači imali zadovoljavajuće grijanje. I ove godine biće nastavljena realizacija prije nekoliko godina započetog projekta rekonstrukcije vrelovoda sistema daljinskog grijanja. Za rekonstrukciju podzemnog dijela vrelovoda u užem gradskom području preostalo je još 1600 metara, te nadzemni dio u dužini od 3 km trase. Upravo od rekonstrukcije vrelovoda zavisi funkcionisanje kompletnog sistema daljinskog grijanja. Prihodi od indirektnih poreza u Bosni i Hercegovini za 4 mjeseca 2023. godine iznosili su 3 milijarde i 204 miliona konvertibilnih maraka i veći su za 199 miliona KM ili 6,61% u odnosu na isti period 2022. godine, kada su iznosili 3 milijarde i 5 miliona konvertibilnih maraka. Iz Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine saopšteno je da nakon što je Uprava za indirektno oporezivanje u 4 mjeseca 2023. godine privredi vratila 714 miliona konvertibilnih maraka po osnovu povrata
povrata PDV-a, neto prikupljeni prihodi koji su otišli u raspodjelu korisnicima, a to su država, entiteti i Brčko distrikt, iznosili su 2 milijarde i 489 miliona konvertibilnih maraka i veći su za 134 miliona konvertibilnih maraka u odnosu na prihode koje su sa jedinstvenog računa korisnici dobili za isti period 2022. godine. Prigodnim programom i performansom na Trgu djece Sarajeva u Sarajevu obilježen je Dan sjećanja na stradalu djecu glavnog grada Bosne i Hercegovine i upućena snažna kritika zbog višedecenijskog izostanka procesuiranja i kažnjavanja zločina. Tokom opsade grada ubijeno je 1601 dijete, a da porodice i dalje najviše tišti to što niko od odgovornih za zločine nije procesuiran. Manifestaciji su prisustvovale porodice ubijenih, članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, Denis Bećirović i Željko Komšić, te brojni predstavnici svih nivoa vlasti i udruženja. Danas ovdje će biti u horu prisutno 1601 dijete. To je jedna simbolika jer to je broj djece koji je ubijen tokom opsade grada i ide jedan performans univerzalan sa porukom isključivo tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Zbog čega tužilaštvu? Pa iz razloga zato što u protekle tri decenije još ni jednu optužnicu nisu podigli, a ne da su procesuirali ili kažnili one koji su odgovorni, koji su činili tako brutalne zločine na najmlađom populacijom ovog grada. Potrebno je sve iz temelja uraditi, promijeniti zaista. Ono što je ključno u svemu ovom je sad trenutno jeste da našu djecu, koja generacije koje dolaze, postičemo na ono što se desilo, da im stalno govorimo, da ih stalno upozoravamo na zla koja se dešavala u prethodnom ratu, na zla koja se inače u životu dešavaju, da budu smireni, da budu djeca, da odrastaju svoje djetinjstvo, a da mi budemo njihova budućnost. Otvaranjem izložbe Džamije Bošnjaka u Istanbulu u zgradi Gazi Husrev Begove biblioteke u Sarajevu zvanično je otvorena tradicionalna manifestacija Dani džemata i džamija, koju u povodu 7. maja Dana džamija organizuje Uprava za vjerske poslove Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Direktor Uprave za vjerske poslove Mensur Malkić istakao je kako će i ove godine tradicionalno u svim dijelovima Bosne i Hercegovine biti upriličen niz različitih sadržaja i aktivnosti u okviru manifestacije Dani džemata i džamija. Malkić je podsjetio kako je prošlo 30 godina od rušenja Banja Lučke ljepotice Ferhadije. Znamo da je jedan od ciljeva agresora bio da se unište ne samo džamije i mesdžidi, nego da se unište i oni koji dolaze u džamije i mesdžide koji su vezani za njih kroz svoje džemate. Malkić je naglasio da se ovom manifestacijom prisjećaju ne samo svih džamija koje su porušene, nego i svih stradalih u protekloj agresiji na našu domovinu. Želimo na ovaj način da uputimo poruku svima onima koji su željeli da ne bude više džamija i džemata, da evo i nakon 30 godina Bošnjaci i Bošnjakinje, muslimani i muslimanke Bosne i Hercegovine stoje uspravno zajedno sa svojim džamijama koje također stoje uspravno i mi muslimani dakle stojimo uspravno, dostojanstveno onako kako nas uči naša vjera dini islam. Tokom nešto manje od 30 dana manifestacije Dani džemata i džamija bit će održane izložbe, promocije, projekcije filmova, otvorenje džamija, večeri Kur'ana, a sve to će biti održano u 11 bosansko-hercegovačkih gradova: Sarajevu, Bihaću, Cazinu, Ljubuškom, Konjicu, Banjoj Luci, Tešnju, Jajcu, Ustikolini, Živinicama i Tuzli. Rijaset Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini 7. maj obilježava kao Dan džamija u znak sjećanja na porušene džamije i vjerske objekte u periodu agresije na Bosnu i Hercegovinu. Šta su muslimanima džamije? Koji je njen značaj u životu vjernika? Koliko je važan džamat i zajedništvo? Da li džamija gradi čovjeka? I kako Božije kuće odgajaju ljude? O svemu tome u večerašnjoj emisiji Put istine, u kojoj nam je sagovornik profesor Ismet Efendija Bašić, imam Medžlisa Islamske zajednice Zenica. Emisija je na programu u svom terminu u 21 sat.
Džamija je između ostalog mjesto gdje treba da čujemo jedni druge. Kao što sam rekao, to je refleksija. Allahu samed, Allahovo ime samed, utočište, najbolje se reflektuje u džamiji, on je utočište. I od džamija prvenstveno trebamo napraviti utočište u kojima ćemo praviti te regrutne centre koji će biti spremni, jeli, kasnije duhovno plemenjeni insani da grade život van ovih ograda dostojan svakog insana. Dostojan svakog insana. Dakle, koji će biti svjetionici, svojim pozitivnom energijom širiti tu ljubav. Ti koji će biti, dakle, insani koji će okupljati u džemat, a ne biti od onih koji razjedinjuju. Sinoć je u Bosanskom narodnom pozorištu Zenica održana manifestacija izbor najboljih sportista i sportskih organizacija Zeničko-Dobojskog kantona za 2022. godinu. Najboljim sportistima za proteklu godinu proglašeni su skijašica Elvedina Muzaferija i atletičar Mesud Pezer. I ove godine manifestacija izbor sportiste Zeničko-Dobojskog kantona na jedno mjesto okupila je najuspješnije sportiste, trenere, sportske radnike, kolektive te najbolje u invalidnom sportu. Priznanje za najbolju sportistkinju Zedo kantona za prošlu godinu pripalo je skijašici Elvedini Muzaferi, članici skijaškog kluba Z2010. Muzaferija zbog neodložnih obaveza nije prisustvovala ovoj manifestaciji te je nagradu preuzeo njen suprug. Najuspješniji sportista je atletičar Mesud Pezer, član atletskog kluba Zenica. Sanjao sam ovo kao dječak, da ću jednog dana izaći i biti najbolji u svom gradu, u kantonu, u državi. I taj san trenutno živim sada. Želio bih da iskoristim sa ovog mjesta da pozovem svu djecu da upis djece u atletiku je u toku. Najbolji sportista u kategoriji osoba sa invaliditetom je Rasim Ređić, član streljačkog kluba osoba sa invaliditetom Zenica. Najbolji trener u ovoj kategoriji je Nedžad Salkić iz kluba sjedeće odbojke Čelik 07. Kada je riječ o ostalim priznanjima, najboljim sportskim radnikom za proteklu godinu proglašen je kakanjac Hajrudin Zekić. Ovo je prvi put da na izboru sportiste godine, otkako postoji ovaj izbor, da je jedna osoba sa invaliditetom izabrana kao najbolja osoba, odnosno najbolji sportski radnik u Zeničko-Dobojskom kantonu, što, evo, hoću da kažem, i nas osobe sa invaliditetom stavlja u jedan ravnopravan položaj sa, ajde da kažem, fizički zdravim ljudima i okolinom. S te strane mi je ovo priznanje onda posebno drago. Među tri najuspješnija sportska kolektiva za proteklu godinu je i odbojkaški klub Kakanj 78, koji je u 2022. godini osvojio titulu šampiona odbojkaške premijer lige Bosne i Hercegovine. Zaista mi je drago što smo jedan od tri najuspješnija sportska kolektiva za prethodnu godinu. Definitivno nagrada prvenstveno za sve naše igrače, za naš klub, za naš grad, i eto, drago mi je da je neko to šire od lokalne zajednice na neki način spoznao i da smo dobili ovo zaista divno priznanje. Pored ovih priznanja, treba reći da su dodijeljene nagrade i u kategoriji najuspješniji junior i juniorka, te priznanja za najbolje ženske sportske klubove na području Zedo kantona. Također, uručena su nagrade i u kategoriji sportska nada. Važno je naglasiti da je za najboljeg trenera za 2022. godinu proglašen Mehmet Skender iz atletskog kluba Zenica. Također, specijalno priznanje za razvoj sporta u Zedo kantonu za proteklu godinu dodijeljeno je kakanjcu Fuadu Čatiću iz judo kluba Kakanj. Na poznatim zavidovičkim izletištima u Kamenici i Mauči realizovani su projekti izgradnje terena za odbojku na pijesku i tri terena za boćanje, kao i izgradnja nadstrešnica sa stolom i klupama i izrada i postavljanje stolova sa klupama. Ukupna vrijednost izvedenih radova iznosi 45.230 km, a sredstva za ovu namjenu obezbijeđena su iz budžeta grada Zavidovići uz podršku vlade Zeničko-Dobojskog kantona. Općina Breza dobila je 250.000 konvertibilnih maraka za realizaciju pet projekata kandidiranih na javne pozive Ministarstva prostornog uređenja Federacije Bosne i Hercegovine. Provedba projekta sanacija klizišta na lokalnoj cesti Breza-Mahmutović-Rijeka sa provođenjem preventivnih mjera ponovnog nastanka klizišta Dionica-Bukovik bit će podržana iznosom od 90.000 km.
Implementacija projekta konzervacije prve zaštitne zone kasnoantičke bazilike u Brezi bit će omogućena sa 70.000 km, dok će 90.000 km biti izdvojeno za provedbu mjera energetske efikasnosti na objektima javnog preduzeća Komunalno 20.000 km, Centra za socijalni rad 30.000 km i sportskog kompleksa zgrade Partizana 40.000 km. U saradnji sa firmom za zbrinjavanje posebnih kategorija otpada, ZEOS Sarajevo postavljen je namjenski kontejner za elektronički otpad na lokaciji kod zgrade javno-komunalnog preduzeća Usora Sivša. Kontejner je namijenjen za prikupljanje pokvarenih i odbačenih elektroničkih uređaja kao što su pokvareni mobiteli, bušilice, fenovi i slični uređaji, znači mali aparati i IT oprema maksimalnih dimenzija 45x45 cm. Toliko u vijestima, hvala za pažnju i doviđenja.